Selam, dragi učenici osmih razreda. Družimo se i dalje kroz nastavni predmet historiju. Današnja nastavna jedinica nosi naziv Oktobarska revolucija. Dobrodošli u online nastavu. Ja sam nastavnica Maja Tenesiri. Ruska revolucija se dijeli na dva perioda. Februarska revolucija, tokom koje je srušen apsolutistički režim Nikolaja i ustanovljena je privremena vlada. Oktobarska revolucija, tokom koje su privremenu vladu srušili lijevi radikali, vođeni Boljuševicima, na čelu sa Vladimirom Iličom Lenjinjem. Pokušaj oruženog suzbijanja revolucije, odnosno kontrarevolucija, prerasla je u ruski građanski rat, koji je opustošio i onako siromašnu Rusiju i odnio novih 13 miliona života. Februarska revolucija u Rusiji. Kriza u kojoj se nalazilo rusko društvo dodatno je produbio Prvi svjetski rat. Glad, nemaština, beda i oskudacija u vojsci doveli su do nekoliko radničkih protesta. Jedan od njih održan je u februaru 1917. godine. Doveo je do oružane pobune protiv carske vlasti, koji su podržali i vojnici u tadašnjoj ruskoj prestanici Petrogradu. Ubrzo su zauzeli sjedište carske vlade i dumu, a ministri su pohapšeni. Vladar Rusije, car Nikolaj II., u vrijeme pobune se nalazio na frontu, gdje je potpisao papir kojim se odrekao vlasti. Ovim je rusko carstvo palo. Na vlast je došla privremena vlada u kojoj je najuticajniji bio socijalist Aleksandar Karenski. Privremena vlada ubrzo je upala u nove probleme, kao što je snabdevanje hranom. Vlada nije bila u mogućnosti da riješi problem. Nemiri su nastavljeni. Boljuševici za to vrijeme traže da Rusija odmah istupi iz Prvog svjetskog rata. Oktobarska revolucija, pobjeda Boljševika. Vladimir Ilić Lenin, vođa Boljševika, koji je bio emigrant u Švicarskoj, vraća se u Rusiji u aprilu 1917. godine i započinje pripreme za novu revoluciju. Na slici je sam vođa Boljševika, Vladimir Ilić Lenin. Pod parolom mir, hleb, zemlja zalagali su se za istupanje iz rata, obezbjeđivanje hrane za sve stanovnike i podjelu zemlje seljacima. Uz pomoć vojnika, radnika i seljaka koji su pridobili, formirali su naoružane garde, poznatu pod nazivom Crvena garda. Novi ustanak je počeo. 7. novembra, odnosno 25. oktobra po starom kalendaru, i nosi naziv Oktobarska revolucija. Boljševici su uspjeli da zauzmu sve bitne institucije u Petrogradu i da formiraju Savjet narodnih komesara na čelu sa Leninom. Nekoliko dana kasnije odnijeli su pobjedu i u Moskvi. Nakon osvajanja vlasti, Boljševici su sklopili primirje sa Njemačkom, a konačni mir je potpisan u Brest-Litovsku 3. marta 1918. godine. Njemci
su Rusiji nametnuli ogromne materijalne obaveze i oduzeli joj čak 20% njene teritorije. S obzirom da nemamo knjigu Historija za 8. razred, ja ću vama, dragi učenici, pročitati pitanje na koje trebate da odgovorite. Na koliko perioda se dijeli Ruska revolucija? Ko je bio vođa boljševika? I posljednje pitanje, kada je počeo ustanak? Hvala na pažnji. Thank you.